U protekla 24 sata na liječenje je primljena po jedna osoba iz Novog Pazara i Tutina, a kako je saopštio štab za vanredne situacije grada, hospitalizovan je jedan migrant. Sa liječenja je otpušteno dva pacijenta, a preminulih nije bilo. Na respiratorima se nalaze 4, a na high flow ventilaciji 3 pacijenta. Ukupan broj pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja Novi Pazar je 61, od čega 23 prva i 38 kontrolnih pregleda. U Domu zdravlja urađene su i 32 laboratorijske analize, 28 RTG snimaka pluća i 28 brzih antigenskih testova iz brisa nosa, od čega je jedan pozitivan. Urađeno je i 30 PCR testova. Broj hospitalizovanih pacijenata na infektivnom odeljenju je 19, na grudnom 13, na oral 21, u respiratornoj jedinici 4, a u privremenoj bolnici Novopazarska banja 10 pacijenata.